1-2 akcija, to je taj life. Život ko na slici, ali ne plaćam poreze. Pozdrav iz Panama City-a, iz Old Towna, evo ga najveći tajkun je stigao tu. I sad idemo s našim ortacima na neku kaficu i da uzemo malo prljavog novca. Ali evo dok Vuk Đuričić čeka, da vidimo kakav je ovo grad i šta se ovdje u stvari dešava. Da li još uvijek ima krim? Ja, idemo vam. Kako je gdje? Estado de State of the business. Oh, interesting. Very interesting. Ja, Vuk i turisti došli su malo da hodaju. O, velika čupanamica. Posljednji don Evrope je stigao. Da vidimo s ovim amigosima šta se u stvari ovdje dešava. Tako da situacija je relativno zajedno. Cinkaroši klasični, stigao je Vuk Đuričić, vaš šef. Ova koza pije vodu. Ovo je drugo upočno došli. Ne mogu. Kad sam vidio da ima brkove, znači život se smuša. Vaš šef je došao, pacovi iz Paname. Uzet ćemo celu državu. Već smo uzeli. Yeah.